Magistralna cesta Tuzla-Doboj jedna je od najopterećenijih cesta u Tuzlanskom kantonu. Prema posljednjim podacima, dnevno ovom cestom prođe i do 12.000 vozila. Iako su iz javnog preduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine najavili da će rekonstrukcija ove ceste početi 24. aprila, to se nije desilo. Provjerili smo zašto i da li je 1,5 miliona maraka dovoljno za rekonstrukciju ove ceste. Dvije osobe povrijeđene su u saobraćajnoj nesreći koja se u petak u jutarnjim satima dogodila u mjestu Miričina kod Gračanice. Saobraćaj na magistralnom putu Tuzla-Doboj bio je obustavljen, ponovo po ko zna koji put. I ova saobraćajna nesreća i ove povrijeđene osobe postale su dio crne statistike na ovom magistralnom putu. Cesta Tuzla-Lukavac-Doboj jedna je od najlošijih u državi i u takvom je stanju godinama. I već godinama građani Tuzlanskog kantona slušaju obećanja da će biti rekonstruisana. Posljednje obećanje iz javnog preduzeća Ceste Federacije Bosne i Hercegovine bilo je da će 24. aprila početi njena rekonstrukcija. I čekali smo. Kraj aprila, početak maja, ali mašine nismo dočekali. Pokušali smo iz ovog javnog preduzeća saznati zašto, ali nakon nekoliko preusmjerenih poziva nismo uspjeli. Resorni kantonalni ministar kazao nam je da je posljednji kontakt sa službenicima Cesta Federacije Bosne i Hercegovine imao krajem aprila kada je održan sastanak u njihovom sjedištu. Imam učestale padavine i mislim da je to samo razlog što nisu na dionici da ne rade. Mada sam otišao više navrata i provjerio da su zaista postavili tablu, aktivno se krećem na tim pojasima i zapitkujem, tražim i gledam što uraditi po tom pitanju. 1,5 miliona maraka izdvojeno je za dionicu od nadvožnjaka u Bistarcu do raskrsnice u Lukavcu, što je, smatra ministar Bećirović, nedovoljno. Dodaje da su građani Tuzlanskog kantona ili kažnjeni ili namjerno zapostavljeni. Nezadovoljstvo sve više iskazuju i privrednici. Bili smo, kolega Nenad Lukanović i ja, u javnom preduzeću Direkcije Ceste Federacije. Obavili razgovor sa ljudima i vidimo ništa se nije promijenilo, sve ide po starom. Onda medijski navod i naravno tražio sam da se provjeri, poslat je dopis prema direkciji, dakle da se vidi nekih 938 miliona ponovo ide na jug države, ponovo se grade brze ceste preko magistralnih cesta, preko autoputeva, Tuzlanski kanton opet ništa. Dakle, kad uporedimo 938 miliona, to je skoro milijardu, i ovih naših milijon i pol, a najmnogo ljudi smo kanton, ništa drugo mi ne prolazi kroz glavu nego da ovdje neko namjerno obstruira i razvoj Tuzlanskog kantona i da kažnjava građane Tuzlanskog kantona. Tuzlanski kanton kao najmnogoljudniji, ali i privredno najpotentniji već dvije decenije moli za bolje uslove kada je u pitanju putna infrastruktura. Dokada će građani, privrednici, ali i vlasti imati strpljenja da mole i čekaju, ostaje da vidimo.